قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Neće prestajati određena skupina ljudi da kasni u činjenju dobrih dijela, bilo kojih dobrih dijela. Ukaže se čovjeku prilika, može da određeno djelo da učini. Može da uzme trun sa tepiha i da ga skloni, ne znam, može da popravi određenu stvar, može on da primijeti određenu stvar, određena nedostatak, pa kaže šta bi mi mogli raditi, kako bi mi mogli ovo da popravimo. Znači, misli se na te ibadete, neće čovjek prestajati da to ignoriše. I da u tome kasni, sve dok Allah Dželešanu ne učini da on uvijek kasni u tim dijelima. I nakon toga ne može se popraviti. Allah Dželešanu učini da on kasni od njegove milosti, od njegovog dženeta, od njegove velike dobrote, od velikih stepena znanja i isto tako od sticanja šerijaskog znanja. I nakon toga mjerno primijetimo kad čovjek nestao. Nema ga više. I sad čovjek analizira kada je subhanla, kako iznenada nesta, nije iznenada nesta. Neka svako svoje analizira stanje, pa nek vidi kakav je bio. Da li je čovjek bio od samoinicijative, da li je čovjek bio od natjecanja u činjenju dobrih dijela, ili, ja ne mogu, danas sam stvarno umoran. Valla ima preći poslova danas, treba da se uradi to i to. Treći je izgovor, pa Boga mi, pa nije ni to sve dole, što se mora to ići dole, što se mora, brate, stica šerijasko zvanje, ima i internet, umeđu vremenu oni su napravili kafu ili čaj ili tako dalje, onda to nešto bahnemo gost, tako, i to sve malo, malo, pomalo, sebe već privikava na kašnjenje i onda se obiste u njemu ove riječi Resula, sallallahu alejhi ve sellem, i gotovo nema ga, nema ga više na karti. Kome je naštetio? Sebe. Sebe. Nikom nije naštetio drugom mimo sebe. Allahu tebareke ve taala nikada ne može naštetiti. Nikada. Resulu sa osam sunetu nikada. Allahu Dželešanu u vjeri nikada. Allah Dželešanu uzeo na sebe obavezu da će ova vjera do sudnjega dana biti. I ako određena skupina naroda ne pomogne Allahu Dželešanu u vjeru, doće Allah sa pomagačima ove vjere koji će pomoći. I oni će voliti Allaha, Allah će voliti njih. Ne može naštetiti islamu niko trun. Sebi naštetio.